Хрватската и екс-југословенската легенда Златан Сарачевич во една друга улога на ова светско првенство. Збор два за квалитетот генерално на турнирот до овој момент, тоа што можевте да го видите и како ви изгледа сега македонската ракометна репрезентација со која што по полго време Хрватска ќе игра тамо некаде подлабоко во групната фаза? Pa prvo da kažem da ovo je jedno od izjednačenijih svjetskih prvenstava, nema više onih loših ekipa, tako svaka utakmica je prava utakmica, žestoka utakmica i nema više senzacija. Može biti neke lagane iznenađenja, ali sve je to očekivano. Sve se može desiti da jedna Danska izgubi puno dosta kvalitetnih ekipa i vidjet ćemo šta će to dalje biti. Što se tiče makedonske reprezentacije, odigrala jednu perfektnu utakmicu protiv Tunisa i dugo nisam vidio tako da odigraju tako jednu fenomenalnu utakmicu. Ovo protiv Irana nećemo ni priznati. Обрван против Голужа, кој тука има предност? Двајцата добро се познаваат, двајцата добро го познаваат противникот. Ne znam da tu neko ima prednost. Ja jako cijenim makedonski rukomet i očigledno da to je spoj dva vrhunska tima. Vardar i Metalurg su ekipe koje igraju tu Seha ligu i sad se vidi koliko je ta Seha liga dobra stvar i koliko je kvalitetna stvar za rukomet i tu je još Kirov, tako. Znači to je jedna baza, to je jedna dobra ekipa, iskusna ekipa i Hrvatska možda ima malo veće, ajmo reći, zvijezde na nekim mjestima, međutim Makedonija ima kolektiv. I sad je tu će nijanse odlučivati, tu će odlučivati možda obrana golmana ili nešto. Uz ovaj rukomet koji sad ode, ovaj kriterij, obe ekipe forsiraju sve i sve baziraju na obrani. A ovdje su po ovome do sad kriterijem ekipe koje igraju obranu, koje su obrambene ekipe, su hendikep. I to ćemo vidjeti onda. To je utakmica gdje će odlučivati detalji.